Zasjedanje parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje Evropske unije i Crne Gore obilježila je živa diskusija tokom koje je bilo i robusnog jezika, rekao je predstavnik Evropskog parlamenta Edward Kukan. Tokom razgovora izdvojila su se ključna pitanja na putu ka Evropskoj uniji. Rule of law was the most lively. Jedna od važnih tema bila je vladavina prava, da, razgovarali smo sa državnim tužiocem, a također smo razgovarali o borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala i ta živa diskusija je trajala 2 sata. Sa tačke gledišta Evropskog parlamenta to jeste prioritet za vašu zemlju. Pitanja korupcije i organizovanog kriminala podrazumijevaju i odgovarajuću reakciju nadležnih državnih organa. Yes, we requested. Da, pitanja korupcije i organizovanog kriminala su izuzetno važna i mi tražimo da se tu preduzme sve što je neophodno i da se dogode i sve konsekvence, uključujući tu i te 2 stvari koje ste vi pomenuli. Međutim, na vama je da to rešite, a ovo jeste jedan od ključnih prioriteta za ocenu vaše zemlje u vezi sa budućim pristupanjem. Kukan je ponovio da se Evropski parlament nada da će u izvještaju o napretku u oktobru Evropska komisija odobriti Crnoj Gori datum za početak pristupnih pregovora. Nadamo se da će komisija u svom izveštaju u oktobru ove godine odobriti datum, to je naša nada i realno očekivanje da ćete dobiti datum za početak pregovora o pristupanju. Predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić saopštio je da su crnogorski i evropski parlamentarci postigli konsenzus u svih 14 tačaka tokom zasjedanja, napominjući da je tako bilo i na prvom sastanku u Briselu. Uprkos svim razlikama, kao što vidite, ne samo unutar crnogorskog, nego i sa Evropskim parlamentom uspijemo da postignemo i pune saglasnosti o najbitnim temama političkog, društvenog, ekonomskog života u Crnoj Gori. On je rekao da je sastanak značajan u razvoju crnogorskog parlamentarizma.